Veliki pozdrav svima. Danas idemo u šetnju oko Palate Atina u Beogradu. Palata Atina se nalazi u Beogradu na Terazijama broj 28 i predstavlja nepokretno kulturno dobro kao spomenik kulture. Palatu kao stambeno-poslovnu zgradu po projektu arhitekte Dimitrija T. Leka podigao je trgovac Đorđe Vučo 1902. godine. Đorđe Vučo kupio je krajem 19. veka kuću u kojoj je bila manja ugledna kafana kod dva tigra, dvorskog podrumdžije Jankovića. U prizemlju zgrade Antonio de Franco, koga je u Beograd doveo Nikola Pašić i postavio ga za dvorskog kuvara Petra I. Karađorđevića, otvorio je kafanu Atina, pa je zdanje vremenom postalo poznato kao Palata Atina. Nešto kasnije, 1908. godine, Đorđe Vučo sa istim arhitektom podiže Vučinu kuću na Savi, koja takođe predstavlja nepokretno kulturno dobro. Krov Palate Atina je dvovodan sa pokrivačem od biber crepa. Zgrada je građena postupkom sa kraja 19. veka od opeke i krečnog maltera, sa masivnim zidovima i sa ravnim tavanicama ili plitkim pruskim svodovima. Na ovoj zgradi sa podrumom prizemljem, dva sprata i potkrovljem, radove je izvodio građevinar Janačko Kostić. Izražajnost fasada postignuta je stilskim oblikovanjem u duhu renesanse, sa dva bočna rizalita i lođom duž cele fasade sa kolonadom stubova, dok je horizontalna podela fasada naglašena međuspratnim profilisanim vencem, krovnim vencem i atikom sa balustradom. Komponovana kao objekat sa istaknutim dekorativnim kupolama, zgrada u strukturalnom pogledu ponavlja akademsku tradiciju, dok kompozicioni elementi ukazuju na istorijski postupak. Ornamentika je zastupljena oko prozora i arkada na lođama. Po čistoći stilskih i kompozicionih karakteristika, Palata Atina spada u red antologijskih primjera beogradske arhitekture sa početka prošlog veka. Treba istaći da su konzervatorsko-restauratorski radovi na Palati Atina obavljeni u više navrata, krajem 60. godina, zatim krajem 80. i početkom 2000. godina. Po projektu arhitekte Dimitrija T. Leka sagrađena je Palata Atina 1902. godine, poslovno-stambena palata beogradskog trgovca Đorđa Vuča na Terazijama broj 28. Jedna je od tri građevine koje je arhitekta Dimitrije T. Leko projektovao za trgovca Đorđa Vuča: Palata Atina na Terazijama, Vučina kuća na Savi u Karađorđevoj ulici i kuća porodice Vučo u Deligradskoj ulici na Slaviji. Zanimljivo je istaći da je susedna zgrada osmišljena tako da se vizuelno nadovezuje na Palatu Atina i kuću Alekse Kresmanovića, koja se nalazi u nastavku. Replika segmenta bočnog rizalita Palate Atina se spaja sa replikom masivnog ulaznog dela Kresmanovićeve kuće. Fasada je izvedena slojevito i oblikovana je vešto i kontrastno.
Veliki stakleni paneli i masivni čelični profili u kvadratnom rasteru predstavljaju modernu interpretaciju pomenutih susednih istorijskih objekata. Treba reći da imamo priliku da navedene detalje eksterijera ove zgrade vidimo u pojedinim kadrovima naše šetnje. Pogledat ćemo još nekoliko interesantnih kadrova oko Palate Atina u toku naše današnje šetnje. Kao što smo rekli, po projektu arhitekte Dimitrija T. Leka sagrađena je Palata Atina 1902. godine. Poslovno-stambena palata beogradskog trgovca Đorđa Vuča na Terazijama broj 28. Jedna je od 3 građevine koje je arhitekta Dimitrije T. Leko projektovao za trgovca Đorđa Vuča: Palata Atina na Terazijama, Vučina kuća na Savi u Karađorđevoj ulici i kuća porodice Vučo u Deligradskoj ulici na Slaviji. Radove na reprezentativnom stambenom poslovnom objektu Palati Atina je izvodio Janačko Kostić, najpoznatiji građevinski preduzimač tog vremena. Zdanje je poznato kao Palata Atina po istoimenom restoranu koji se nalazi u prizemlju zgrade, a koji je otvorio Antonio de Franco. Zanimljivo je istaći da je susedna zgrada osmišljena tako da se vizuelno nadovezuje na Palatu Atina i kuću Alekse Kresmanovića koja se nalazi u nastavku. Replika segmenta bočnog rizalita Palate Atina se spaja sa replikom masivnog ulaznog dela Kresmanovićeve kuće. Fasada je izvedena slojevito i oblikovana je vešto i kontrastno. Veliki stakleni paneli i masivni čelični profili u kvadratnom rasteru predstavljaju modernu interpretaciju pomenutih susednih istorijskih objekata. Ovo su detalji koje imamo priliku da vidimo u pojedinim kadrovima naše šetnje. Komponovana kao objekat sa istaknutim dekorativnim kupolama, zgrada u strukturalnom pogledu ponavlja akademsku tradiciju, a kompozicioni elementi ukazuju na istorijski postupak. Palata Atina je deo gradskog ambijenta Terazija, koji se formirao krajem 19. i početkom 20. veka gradnjom palata i reprezentativnih objekata, čiji su projektanti bili tadašnji najznačajniji srpski arhitekti. Na ovoj zgradi, sa podrumom, prizemljem, 2 sprata i potkrovljem, radove izvodio građevinar Janačko Kostić. Zidana je od opeke i krečnog maltera sa masivnim zidovima ravnih tavanica ili plitkih pruskih svodova. Palata je komponovana akademski sa strogo simetričnim arhitektonskim rešenjem. Izražajnost fasada postignuta je stilskim oblikovanjem u duhu renesanse. Horizontalna podela fasada naglašena je međuspratnim profilisanim vencem, krovnim vencem i atikom sa balustradom. Iznad bočnih rizalita postavljene su kupole. Arhitektonskom konceptu reprezentativne građevine doprinosi spratno rešenje centralnog rizalita sa lođama sa arkadama. Zidne površine oživljene su aplikacijama u obliku cvetnih pervaza, koja se u Beogradu tog vremena javljaju još jedino na zgradi Smederevske banke arhitekte Ruvidića.
Fasadna platna su obogaćena plastičnom dekoracijom na prozorskim okvirima, timpanonima, arkadama i atici. Po čistoći stilskih i kompozicionih karakteristika, Palata Atina spada u red antologijskih primjera beogradske arhitekture sa početka prošlog veka. Treba istaći da su konzervatorsko-restauratorski radovi na Palati Atina obavljeni u više navrata, 1969. zatim između 1988. i 1989. i između 2003. i 2004. godine. Da ponovimo još jednom, kao što smo rekli, po projektu arhitekte Dimitrija T. Leka sagrađena je Palata Atina 1902. godine. Poslovno-stambena palata beogradskog trgovca Đorđa Vuča na Terazijama broj 28. Jedna je od 3 građevine koje je arhitekta Dimitrije T. Leko projektovao za trgovca Đorđa Vuča: Palata Atina na Terazijama, Vučina kuća na Savi u Karađorđevoj ulici i kuća porodice Vučo u Deligradskoj ulici na Slaviji. Radove na reprezentativnom stambenom poslovnom objektu Palati Atina je izvodio Janačko Kostić, najpoznatiji građevinski preduzimač tog vremena. Zdanje je poznato kao Palata Atina po istoimenom restoranu koji se nalazi u prizemlju zgrade, a koji je otvorio Antonio de Franco, dvorski kuvar Petra I. Karađorđevića. Zgrada je građena postupkom sa kraja 19. veka od opeke i krečnog maltera, sa masivnim zidovima premošćenim arhitravno i delimično pruskim svodovima. Krov je dvovodan sa pokrivačem od biber cepa. Posebno izražajna fasada izrađena je u malteru, a komponovana u stilu akademizma 20. veka, sa 2 bočna rizalita i lođom duž cele fasade sa kolonadom stubova. Ornamentika je zastupljena oko prozora i arkada na lođama. Ovo su detalji koje imamo priliku da vidimo u pojedinim kadrovima naše šetnje. Komponovana kao objekat sa istaknutim dekorativnim kupolama, zgrada u strukturalnom pogledu ponavlja akademsku tradiciju, a kompozicioni elementi ukazuju na istorijski postupak. Palata Atina je deo gradskog ambijenta Terazija, koji se formirao krajem 19. i početkom 20. veka gradnjom palata i reprezentativnih objekata, čiji su projektanti bili tadašnji najznačajniji srpski arhitekti. Zanimljivo je istaći da je susedna zgrada osmišljena tako da se vizuelno nadovezuje na Palatu Atina i kuću Alekse Kresmanovića, koja se nalazi u nastavku. Replika segmenta bočnog rizalita Palate Atina se spaja sa replikom masivnog ulaznog dela Kresmanovićeve kuće. Fasada je izvedena slojevito i oblikovana je vešto i kontrastno. Veliki stakleni paneli i masivni čelični profili u kvadratnom rasteru predstavljaju modernu interpretaciju pomenutih susednih istorijskih objekata. Da, gledali smo šetnju oko Palate Atina u Beogradu. To bi bilo sve u današnjem videu. Sve najbolje i veliki pozdrav!